Evidentno postoji problem u nabavci vakcine u Bosni i Hercegovini, u većini zemalja u Evropskoj uniji i ne želim da govorim ko je odgovoran za stanje u tim drugim zemljama, ali kad se traži odgovornost u Bosni i Hercegovini, ona je najmanje upućena meni i savjetu ministara, mnogo druge i više onima i koji su danas to komentarcali i pripadnicima, da ne govorim o političkim partijama. Jedine vakcine koje su stigle u Bosnu i Hercegovinu, da su nabavljene, a da nisu dio donacije, jeste ono što je radio savjet ministara kroz globalni sistem nabavke vakcina, a sve drugo je rezultat ili onoga što je radila vlada Republike Srpske ili donacija koja je došla iz vlade Srbije za federaciju. Ali to u tom trenutku je za mene najvažnije da u ovom trenutku u Bosni i Hercegovini je stiglo oko 190.000 vakcina i da je najvažnije da se te vakcine budu dostupne građanima, jer čini mi se da nema nekog ozbiljnijeg procesa vakcinacije, da je vlada Republike Srpske nabavila oko 50.000 vakcina, da je vlada Federacije dobila 10.000 vakcina AstraZeneca od vlade Srbije. Ne vidim da ide taj proces. Vakcine iz sistema COVAX su također dostupne i AstraZeneca i Pfizer. Nisam primijetio da bilo ko vakcinisan tim vakcinama. Vakcine koje su došle iz Turske su danas dostupne entitetima i Brčkog distrikta. Ja zaista očekujem da počnu te vakcine da se dodjeljuju. Što se tiče ovih donacija, za te donacije su najzaslužniji narod Kine i narod Turske, odnosno njihovi predstavnici vlasti koji su te donacije doznačile Bosni i Hercegovini. A što se tiče onih koji žele da prikupe neke zasluge unutar Bosni i Hercegovini, ja sam svima zahvalan koji su na bilo koji način pomogli da te vakcine dođu u Bosnu i Hercegovini. Što se tiče daljeg sistema nabavke vakcine, sljedeća najava dolaska vakcina je 89.200 vakcina koje trebaju da dođu iz sistema COVAX AstraZeneca. Govorim namjerno nazve vakcina da znamo ko nam treba da isporuči i da znamo gdje je problem, a problem je u farmaceutskim kompanijama koje ne poštuju svoje dogovore. To je taj vakcina, nemamo najave, ostale najave o rokovima u prvom kvartalu koji će doći iz sistema COVAX. Iz sistema snabdijevanja kroz program Evropske unije, u subotu je predsjednica Evropske komisije saopštila da drugoj polovini aprila počne isporuka 650.000 vakcina zemljama Zapadnog Balkana, proizvođač je Pfizer. U prva isporuka će biti u aprilu oko 140.000 tih vakcina. Procjena je, još nije tačno definisana raspodjela po pojedinim zemljama, ali Bosna i Hercegovina ne može nikako pripasti manje od 1/3 tih vakcina, što znači, i ta isporuka ide sukcesivno, to znači da će u prvom kvartalu Bosna i Hercegovina biti dostupna kroz taj sistem najmanje 120.000 do 150.000 vakcina Pfizer. Drugi dio nabavke koji također ide kroz takozvani evropski sistem jeste preko Poljske, koja je ponudila isporuku 380.000 vakcina AstraZeneca u ovoj prvoj polovini ove godine. Da pojasnim za one koje nisu to ispratili, pomoć Evropskoj unije ide na taj način da Evropska unija doznačuje Bosni i Hercegovini 13 miliona i 750.000 eura, a mi te vakcine plaćamo zemljama, članicama Evropske unije koje isporučuju. Pfizer ide preko Austrije, a AstraZeneca ide preko Poljske. Drugi dio nabavke vakcina jeste, došla je ponuda u zajedničkoj nabavci vakcine zemalja Zapadnog Balkana. Cijeli proces koordinira Srbija. Mi smo, savjet ministara, naravno, mi ne nabavljamo vakcine, nemamo kome dati, nemamo Zavoda za javno zdravstvo da bi u njima ustupili vakcine. Provjerili smo potrebe entiteta i Brčkog distrikta za tim vakcinama. Federacija je iskazala interes za 300.000 vakcina, radi se o vakcina AstraZeneca, vlada Republike Srpske 40.000 i Brčko distrikt 10.000. U ovom trenutku ne postoje zvanične informacije o trenutku kada će biti te vakcine isporučene. Znači, nema ugovaran rok isporuke tih vakcina. To su, ovo su rokovi koji su sada poznati do mjeseca maja u kojem sam ja
o kojima vam sam se ja govorio kada je pitanje za vakcine.